Jevrejima 6. glava. Stoga ostavimo početnu nauku o Hristu, obratimo se savršenstvu, ne postavljajući opet temelj odvraćanjem od mrtvih dela i verom u Boga, naukom o krštenju, o polaganju ruku, o vaskrsenju mrtvih i večnom sudu. I ovo ćemo učiniti ako Bog da. Jer je nemogućno one koji su jednom prosvećeni i koji su okusili nebeski dar, postavši učesnicima Duha Svetoga, koji su okusili dobru reč Božju i sile budućeg sveta, pa ipak otpali, opet obnoviti za pokajanje, pošto oni ponovo sebi raspinju i sramote Sina Božijeg. Zemlja naime, koja se napila kiše, što često na nju pada i koja rađa korisno povrće onima radi kojih se i obrađuje, prima blagoslov od Boga, koja pak donosi trnje i čkalj, ništa ne vredi i blizu je kletve, njen kraj je u spaljivanju. A za vas, dragi naši, uvereni smo da ste bolji i da vam predstoji spasenje, iako ovako govorimo. Jer Bog nije nepravedan da zaboravi vaše delo i ljubav koju ste pokazali prema njegovom imenu na taj način što ste poslužili svetima i što im i sada služite. Ali mi želimo da svako od vas do kraja pokazuje isto staranje da se nada potpuno ispuni, da ne postanete tromi, nego da se ugledate na one koji verom i strpljivošću nasleđuju obećanja. Čvrsto obećanje Božje. Jer kada je Bog dao obećanje Avramu, nemajući nikoga većeg da se njime zakune, zakleo se samim sobom govoreći: zaista ću te obilno blagosloviti i silno umnožiti. I pošto je Avram tako strpljivo istrajao, postiže obećanje. Ljudi se naime zaklinju onim što je veće i svako protivljenje se svršava zakletvom za potvrdu. Stoga se i Bog, želeći da u većoj meri pokaže nasljednicima obećanja nepromenjivost svoje odluke, poslužio zakletvom da bismo posredstvom dveju nepromenjivih činjenica u kojima se Bog ne može prevariti, krepku utehu imali mi koji smo pribegli da dohvatimo nadu koja je pred nama. Nju imamo kao sigurno i pouzdano sidro duše koje ulazi i iza zavese, kuda Isus uđe za nas kao preteča i posta večni prvosveštenik po redu Melhisedekovu.